Gradska knjižnica ovogodišnji je inicijator programa Dani hrvatskog jezika u Slavonskom Brodu. Spomen na jednu borbu u jednim olovnim, dakle, jugoslavenskim vremenima i zahvaljujući toj deklaraciji, zahvaljujući tim pojedincima i institucijama koji su se tada borili za hrvatski jezik, evo mi smo na razini Republike Hrvatske, dakle, svake godine obilježavaju se dani hrvatskog jezika i Gradska knjižnica Slavonski Brod tradicionalno pridružuje. Programe su sinoć otvorili predstavljanjem sabranih djela Bogdana Maleševića. Riječ je o književniku čiji se opus od početka 90. godina snažno okreće religiji. 1994. boravi u Rimu, zatim prevodi velike svece pravoslavlja i to u duhu ekumenizma Ivana Pavla II. Putuje po cijeloj Europi s ekumenskim ciljem, često se bavi pojmom Ujedinjene Europe. Na odlične kritike javnosti i struke naišao je njegov roman Dva svjedoka, koji je preveden na njemački sa oduševljenim komentarom carigradskog patrijarha Bartolomeja. To je roman koji je oduševio doktora Tomca, nazvao ga romanom stoljeća i sad se proširio njemačkim gradovima. Čak i u Stuttgartu bio članak o njemu. Poznat roman Dva svjedoka ili Zwei Zeuge na njemačku. Od 1998. godine do danas urednik je časopisa za tematiku vjere i kulture Zlatno pero. Ekumenizam, vjera i kultura i pogotovo se prate papine enciklike, pogotovo Ivana Pavla II. I Benedikta XVI. Dakle, ima puno prevoda književnosti za koju mi nikad prevedeni nisu bili. Najveći dramski pisac 20. stoljeća, Paul Claudel, je od mene preveden s francuskog, a nije bio nikad preveden. Malešević kroz svoj književni, dramaturški i urednički rad želi graditi cjelinu sinteze vjere i kulture jedinstvene kršćanske Europe, no ne one na političkoj i gospodarskoj, već na duhovnoj i vjerskoj razini.